Bok Ivek. Bog stari. Kako si? Evo, dobro je, ti? Ok. Čuj, idem na jedan put. Malo dulje. I sad si mislim, je li mi vrijeme za ugradnju plina? Sa ugradnju plina je uvijek pravo vrijeme. Ne govorio sam. Čuj, jel može instalacija naštetiti motoru? Kvalitetna plinska instalacija ne može oštetiti motor. Dapače, ima odličan utjecaj na ispušni sustav i motor općenito radi puno mirnije i tiše. Jel gubim ja prtljažni prostor sa ugradnjom plina? Ne nužno. Postoje dva tipa plinskih spremnika. Cilindrični i toroidalni. Toroidalni se može smjestiti umjesto rezervnog kotača, tako da nema nikakvog gubitka prtljažnog prostora. Kod nekih je vozila čak i moguć smještaj i ispod vozila, a kod kamioneta i u prtljažni prostor samo kamioneta. Jel može spremnik eksplodirati? Ma ne, nema šanse, to se stvarno bez brige. Spremnik je napravljen od čelika, na sebi još ima brojne sigurnosne elemente, recimo u slučaju požara, u slučaju visokog tlaka ili ne daj Bože sudara. Tako da se stvarno bez brige. Ok. Koliko ja zagađujem prirodu s plinom? Plin se smatra alternativnim gorivom, jer u odnosu na sva druga fosilna goriva ima puno manji utjecaj na okoliš. Istraživanja pokazuju da se vožnjom na autoplin u okoliš ispušta 75% manje ugljičnog monoksida, 85% manje čestica čađe, 40% manje dušikovih oksida, te 10% manje ugljičnog dioksida nego pri vožnji na benzin. U odnosu na dizelsko gorivo razlike su još izraženije, osim kad je riječ o ugljičnom dioksidu. Koja je meni ušteda? Tu sam te čekao. Ušteda iznosi 40 do 50% u odnosu na benzinski pogon, što u primjeru prosječnog hrvatskog vozila koje radi godišnje 12.500 km iznosi čak 4.500 kuna godišnje. To zvuči ok.